U Privrednoj komori Vojvodine održana je panel diskusija kako do podsticajnog okruženja za razvoj ženskog preduzetništva u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Želim da i u ovom seminaru čujemo kako da žensko preduzetništvo napreduje. U okviru panela predstavljena je analiza o trenutnom stanju u privrednim subjektima društva u Vojvodini u kojima su žene vlasnice ili suvlasnice, koju je radila fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa Unijom poslodavaca Vojvodine. Nama je veliko zadovoljstvo što zapravo imamo priliku danas da zajedno sa našim saradnicima iz pokrajinske vlade i sekretarijata za privredu i turizam i našim domaćinima iz Privredne komore Vojvodine organizujemo ovaj panel koji zapravo i predstavlja mesto susreta svih onih aktera koji bi trebalo da učestvuju u razvoju povoljnijeg okruženja za razvoj ženskog preduzetništva, ali i uključuje poslovna udruženja i same preduzetnice koje su veoma bitne u kreiranju daljih programa i mera, odnosno identifikovanju izazova i potencijalnih rješenja za prevazilaženje tih izazova sa kojima se suočavaju poslovi. Imamo veliko zadovoljstvo što smo izradili ovu jednu sveobuhvatnu analizu koja može da nam predstavlja i okvir i da nam povode polazna tačka za planiranje daljih programa podrške i za njihovo unapređenje i identifikuje sve one potrebe preduzetnica koje smo mi susreli na terenu. Ono što želim da naglasim da mi kao fondacija smo posvećeni ekonomskom osnaživanju žena, da nam je u fokusu žensko preduzetništvo, ali i socijalno preduzetništvo, odnosno ona socijalna preduzeća koje upošljavaju žene i da tu vidimo veliki potencijal i da zapravo ekonomsko osnaživanje žena vidimo kao put ka rodnoj ravnopravnosti. Moram da kažem da imamo dobar zakonski okvir i strateški i zakonski okvir koji nam to omogućava i verujem da ćemo zajedničkim radom i s partnerstvima napraviti velike pomake. Mi to praktikujemo već godinama u našem radu, sarađujemo sa velikim kompanijama i veoma nam je drago da i kompanije, ali i javni sektor su stavili na agendu temu ženskog preduzetništva i prepoznale kao jedan od strateških razvojnih pravaca. Tako da od danas ćemo imati priliku da čujemo analizu, nalaze analize, ali i da imamo diskusiju koja će biti posle toga, a gde možemo da zapravo više čujemo o samom položaju žena preduzetnica u Vojvodini. Privredna komora Vojvodine svojim aktivnostima pospešuje žene da se bave preduzetništvom, pa će danas biti potpisan i sporazum sa udruženjem Biznis na štiklama. Dobar dan svima, veliko mi je zadovoljstvo što ste danas svi ovde gosti Privredne komore Vojvodine i što je pokrajinska vlada na čelu sa gospodinom Ćurčićem i sa sekretarom Ivaniševićem, a i sa fondacijom Ane i Vlade Divac, organizovali danas ovakvu jednu konferenciju. Mi smo ovde domaćini, ali mi je veliko zadovoljstvo što smo, kad god se privrednici okupljaju i kad god se nešto vezano za razvoj privrede, a ovog puta je veza i razvoj ženskog preduzetništva, za mene je to posebno veliko zadovoljstvo. Ono što bih hteo da kažem, a to je da Privredna komora Vojvodine je normalno zajedno u sinergiji sa pokrajinskom vladom i sa republičkom vladom i sa Privrednom komorom Srbije prepoznala značaj razvoja ženskog preduzetništva i svojim aktivnostima svakako doprinosi svim ovim događajima koji se organizuju. Slučajno ili namerno mi danas, Privredna komora Vojvodine, danas koliko smo, eto da ilustrujem koliko mi radimo na tome, je što ćemo danas potpisati sporazum o saradnji sa udruženjem žene na štiklama i danas posle ovog događaja, gde stvarno smo i pre jedno mesec dana napravili dogovor da ćemo potpisati sporazum i da je ovo takođe njihov dom i da su sva vrata Privredne komore otvorena za razvoj ženskog preduzetništva. Takođe smo, ono što smo prepoznali je žene, pošto smo mi veliki deo Vojvodine
je, da kažem, ruralno stanovništvo i mislim da kategorija žena na selu, odnosno žena u poljoprivredi, se nedovoljno isto obraća pažnja na njih i kako njih aktivirati. Imat ćemo jedan skup, jednu konferenciju isto tako negde u februaru, a kao kruna, da kažem, naših aktivnosti vezano za žene i žensko preduzetništvo je 1. februara, kada je Dan komore, kada mi svaki godine već tradicionalno dodeljujemo ženama, preduzetnicama, najboljim preduzetnicama nagradu, odnosno priznanje za njihov rad. Ono što bih hteo da naglasim je samim tim koliko mi zajedno sa pokrajinskom vladom i kako sam i nabrao sa ostalim institucijama radimo na tome, na razvoju ženskog preduzetništva, to se odražava normalno i na zaposlenost. Mogu vam reći da statistički gledano, u autonomnoj pokrajini Vojvodine imamo ove godine, za prošlu godinu, negde oko 78-79 hiljada nezaposlenih. Od toga je nekih 54% su žene, a ostalo su muškarci. Tu vidim razlika je negde oko 8-9%. Vidimo da ovakve akcije treba da se više, da se približimo, odnosno što više se smanji nezaposlenost, da to bude u istom jednom nivou. Šta bih hteo još da kažem što tiče statistike, imamo negde oko, u Vojvodini postoji 33.000 kompanija, odnosno privrednih društava, i negde oko 70.000 preduzetnika. Od toga statistike pokazuju da su 25% žene vlasnici. Prema tome i tu se procentualno imamo dosta prostora i zato ovakve akcije su od izuzetno velike koristi i stvaranje jednog kvalitetnog ambijenta, jer za nas u komori su najvažnije, jel tako, preduzetnici, i uopšte mi ne pravimo razliku, kod nas je apsolutno postoji ta rodna ravnopravnost, znači što više kompanija, što bolji ambijent, to će biti mnogo kvalitetnije za razvoj naše privrede. U prethodne dve godine preko konkursa Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam žene preduzetnice dobile su preko 170 miliona dinara. Ključna reč danas jeste zajedno. Zajedno Privredna komora sa pokrajinskom vladom, sa nevladnim organizacijama. I rezultat ne može da izostane. Ideja jeste da zahvaljujući stabilnoj finansijskoj politici vlade Republike Srbije mi svake godine uvećavamo sredstva koja direktno odvajamo za podršku ženskog preduzetništva. Tako je i u ovom budžetu. I sa ponosom ističem činjenicu da smo u prethodne dve godine kroz konkurse pokrajinskog sekretarijata zajedno sa kabinetom potpredsednika vlade preko 170 miliona dinara direktno dali ženama preduzetnicama. Što u privredi, što u turizmu. Ono na čemu smo insistirali i na čemu ćemo insistirati i dalje jeste da su to firme, preduzeća, hoteli, restorani u kojima žene donose odluke. Ne u kojima su žene formalno donosioci odluka, nego u kojima žene stvarno donose odluke. Jer samo žena koja stvarno donosi odluku jeste ekonomski nezavisna. Hvala vam. U organizaciji panela učestvovao je i Savet za koordinaciju i praćenje aktivnosti u oblasti ekonomskog razvoja na teritoriji pokrajine, na čijem je čelu potpredsednik pokrajinske vlade Branko Ćurčić, koji je rekao da je istraživanje bitno jer će pomoći da se bolje uvide problemi žena preduzetnica. Evo i na početku ove godine mi nastavljamo sa našim aktivnostima unapred planiranim za ovu godinu kada je u pitanju tema ženskog preduzetništva. I danas predstavljamo istraživanje koje je uradila Fondacija Ana i Vlade Divac na pitanju ženskog preduzetništva i iz tog istraživanja mi očekujemo da ćemo da vidimo koji su to, da kažem, problemi pre svega, koji je to broj žena koji se bavi ženskim preduzetništvom, šta je to što se od stimulativnih mera sa nivoa pokrajinske vlade može učiniti da se njima to poslovno i radno okruženje učini boljim, koje su to mere koje treba da menjamo, koje treba da prilagođavamo, ali sve u cilju ka tome da pomognemo ženama preduzetnicama. Istraživanje će pokazati da preko 20.000 žena u Vojvodini je preko 51% vlasnik ili suvlasnik privrednih društava. Savet na čijem sam čelu, koji je osnovan 2000. godine,
kao jedno od ključnih tema prepoznaje upravo žensko preduzetništvo i ja mogu samo da kažem sa nivoa pokrajinske vlade i u svoje ime i u ime predsjednika, odnosno sekretara za privredu autorne pokrajine Vojvodine gospodina Ivaniševića, da ćemo i u narednoj godini i ovoj i do kraja mandata učiniti sve da ambijent i okruženje što se tiče poslovanja žena učinimo što boljim i što prihvatljivim za njih. Hvala. On je dodao i da će pokrajinska vlada u ovoj, ali i narednim godinama do kraja mandata učiniti sve da se stvori što bolji ambijent za žensko preduzetništvo.